Muzički festival Sea Dance povezao je Novi Sad i Budvu, ali i Crnu Goru i Srbiju. Obe gradske administracije podržale su festival u organizaciji Exit Teama kao projekat od državnog značaja. Idemo napred, idemo dalje. Novi Sad u nekoj svojoj priči komponenti sprema finalnu borbu za omladinsku predstavnicu Evrope 2018. godine. Sa nestrpljenjem čekamo novembar, odnosno kraj ove godine, vidimo finalnu odluku, konačnu odluku. Do kraja meseca oktobra, odnosno do 20. oktobra, Novi Sad podnosi aplikaciju, odnosno kandidaturu za Evropsku prestonicu kulture 2021. Videli ste da nas je više gradova iz Evrope koji su imali tu prestižnu titulu podržalo. Prijateljstvo Budve i Novog Sada datira od 1996. kada su postali gradovi pobratimi. Na sajmu turizma predstavili su se crnogorski privrednici i ugostitelji koji su osvojili 6 zlatnih medalja za kvalitet. Mi smo tu manifestaciju prepoznali od državnog značaja, tako da se u finansiranje te manifestacije uključila se država, participira jedan dio, uključila se naša turistička zajednica i opština Budva je svojom odlukom opredijelila određena sredstva, tako da ćemo ubrzo za nekih mjesec dana potpisati dugoročni saradnju na 10 godina sa Sea Dance festivalom. Sea Dance festival uspeo je da u drugoj godini postojanja privuče i 70% više turista u odnosu na prvu godinu. Imamo velike planove za narednu godinu, očekujemo još bolje rezultate, još veću posetu, još više turista, a ova godina je stvarno bila rekordna, najbolja u ovoj deceniji i imali smo i najposećeniji dan u istoriji Exita i hoćemo da nastavimo sa tim uzlaznim trendom. Osim promotivnog, značaj Exita i Sea Dance festivala je i godišnja zarada lokalnih sredina koja prema rečima organizatora dostiže više miliona evra.